Gospode naša, Mladičice sveta, Tomu mi se molitvi te umjetanite veke, Sinot tvoj gofatija njih kako zločinec gonosa, kako pradec gosuda i zakazna govora. Deva kako slušna, padna taka se skrši, Spomni voda, vetnaš i miro brvi nosak, što na sebe si dojde i jasno se svesti, uteha para i poznat nečini. Gleda desno, gleda nebo, nikogo ne zna, ponatamo malku kako da go vide, ozmi bedio, Hristov učenik Jovan. Sveti Jovane, mili učenik na sinotu moju, ser negovide, dete to moje i učitelo tvoj. Ete na krst visi raspa, neoblečeni ranet, na glavata nosi venec isplete trne. Presvetata se približi i umilno mu veli, Zar ne mi govoriš ništo, dete moje milo?